Teniska reprezentacija Srbije gubi od Velike Britanije 1-0 na Taš Majdanu u Beogradu poslije prvog dana četvrtfinalnog meča Davis Kupa. Tiša je tri puta prekidala meč Janka Tipsarevića i Kajla Edmunda. U uslovima koji su bili na granici regularnosti bolje se sašao Britanac koji je slavio sa 3-0 i donio prvi bod Britancima. Ovo su najgori mogući uslovi za Janka Tipsarevića. Ne znam da sam ikada meč dobio po ovakvim uslovima. Kada je 15 stepeni, kada lopta nigde ne ide, kada konstantno mi se magle naočare i konstantno igram sa kapljicama, a imam protivnika koji, ako mogu tako da se izrazim, drma i sve snage i nema strah da izbaci u aut, jer su uslovi i lopte toliko teški da je nemoguće izbaciti u aut. Ukoliko vremenski uslovi dozvole, danas bi trebalo da budu odigrana dva meča. Od 12 časova duel Dušana Lajovića i Jamesa Warda i od 16 časova meč dublova. Navikli smo mi, znate, i sami da smo imali 2-1 puno puta, pa čak i u velikom finalu, pa smo dobili na kraju Francuze 3-2. Prema tome mora još i treba još puno da se igra, bit će još puno trčanja i nama naš team spirit nije spao ni jednu trunku. Pobjednik ovog meča u polufinalu igraće protiv boljeg iz duela Italija-Argentina i u ovom meču u Italiji vrijeme stvara probleme, a završen je samo jedan meč u kojem je Delbonis pobjedio Sepija. Hrvatska poslije prvog dana gubio u Americi 2-0, Marin Čilić izgubio Jacka Soka iako je vodio 2-0 u setovima, dok je Borna Ćorić u tri seta poražen od Johna Isnera. U duelu Češke i Francuske rezultat je neriješen 1-1. Lukaš Rosol donio jedan poen Česima, a Lukas Pujil omogućio izjednačenje Francuzima.